está por isso, então roda-te José. Roda-te José. Ai, eu... Não. Já estou a ver. Zauzeta cijela, vjerojatno na ovu zadnju. Glavno na ovaj. Kolo pa. Ja sam gotovo vozi vas.
ću ja. Ovo je Borna prvo da čak... Ovo je da. Čekaj, kamer 0-0 je... Da, lažiš. Ja ti kažem.